Budite dio najvećeg muzičkog spektakla u Europi. BHRT, Magaza i Bisturs vas vode u Düsseldorf na finale Eurosonga 2011. Odgovorite na naše pitanje i bodrite Dinu Merlina u Njemačkoj. Kako se zvala pjesma sa kojom je Dino Merlin predstavljao Bosnu i Hercegovinu na Eurosongu 1999. godine? A. Putnici, B. Saputnici. Slovo ispred tačnog odgovora šaljite putem SMS-a na broj 091-710-600 i budite jedan od šest najsretnijih gledalaca koje očekuje urnebesni provod u Düsseldorfu sa plaćenim prijevozom, smještajem i kartom za veliko finale Eurosonga. Izvlačenje imena dobitnika u emisiji Konačno petak sa Majom i Dejanom 29. aprila od 17 sati i 30 minuta samo na BHT1.